Partija demokratskog progresa pozvala je premijera Radovana Viškovića i ministre u vladi Republike Srpske da odustanu od namjere da ponovo postave Branislava Zeljkovića na čelo Instituta za javno zdravstvo Srpske. Postavljati osobu protiv koje je u toku pravosudni proces za teške zloupotrebe i pljačku narodnog novca na mjesto sa kojeg je te radnje i učinio, vjerovatno je nešto što do sada nikada i nigdje nije zabilježeno. Ovaj stepen bahatosti i ignorisanja činjenica, zakona pa i zdravog razuma predstavlja brutalno ismijavanje Republike Srpske i njenog naroda i ruši i posljednju iluziju da imamo pravnu državu. Lider DNS-a Nenad Nešić kaže kako vlast sa ovim potezom ubjeđuje da od Republike Srpske pravi zemlju čuda i izgleda da je stvarno tako, jer samo je u zemlji čuda moguće da se jedan čovjek direktno iz zatvora vrati na direktorsku poziciju. I iz SDS-a smatraju ovo sramnim potezom ako dođe do povratka Zeljkovića na mjesto direktora. To je dio kriminalnog okruženja u koje je ova vlast praktično inkorporirana i čiji je stup ova današnja vlast. Pa svako bi zarad obraza i stranke i svog ličnog sklonio čovjeka na kojeg postoji osnovana sumnja da je preko krađe narodnih para u najkritičnijem trenutku, znači u vrijeme pandemije, odlučio da se bogati na narodnoj grbači, sklonio bi ga iz svojih redova. Ovo je dokaz da ova vlast nema obraza. Iz tužilaštva su jučer za Srpska info poručili da smatraju da je to očigledna podrška vlasti licima koja se procesuiraju za krivična djela. Podsjetimo, Branislav Zeljković je uhapšen u septembru prošle godine u aferi Korona ugovori zbog sumnje da je tenderskim malverzacijama oštetio budžet za 790.000 konvertibilnih maraka. Nakon 5 mjeseci provedenih u pritvoru, nedavno je pušten da se brani sa slobode. Trenutno se nalazi na godišnjem odmoru i u narednim danima trebao bi da se vrati na mjesto direktora Instituta za javno zdravstvo.